Generatori na struju koji rade na principu motora s unutarnjim izgaranjem još uvijek se naveliko koriste u civilne i vojne svrhe, no oni su bučni, stvaraju vibracije i zagađuju zrak. U skoroj budućnosti oni bi vrlo lako i pristupačno mogli biti zamijenjeni tihim elektrokemijskim generatorima na prirodni plin. The Cube, kocka, koju je proizvela tvrtka Redox, je 25-kilovatni generator koji koristi prirodni plin za stvaranje energije, praktički bez ijednog pokretnog dijela. Kad zrak protječe na katodi stanice goriva, on je smanjen u ion kisika koji putuje do membrane na drugoj strani gdje protječe prirodni plin, što dovodi do njihove reakcije. Gorivo oksidira i otpušta elektrone, čime se gorivo praktički pretvara u električnu energiju. Ispuštanje ugljičnog dioksida iz kocke je 50% manje u usporedbi s drugim generatorima na motor s unutarnjim izgaranjem. Osim toga, ovaj model je lakši, potpuno tih i puno laganiji za održavanje. Dizajniran je s namjerom da neprestano radi, ali mreža prirodnog plina puno je pouzdanija od električne. Recimo, ako električna mreža padne i nestane struje, prirodni plin će biti dostupan i mreža će nastaviti raditi. Ovaj stroj može napajati ključne infrastrukture, poput tornjeva za mobilne telefone ili stambenih i poslovnih zgrada. Zasebne kocke mogu se povezati u slučaju potrebe za jačim naponom. Razvoj kocke podržava Američko ministarstvo energetike. Očekuje se da će se ona naći na tržištu do 2018. godine po cijeni od oko $2000 po kilovat satu struje.